U saradnji sa podružnicom Udruženja medicinskih sestara i tehničara primarne zdravstvene zaštite Srbije i Doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević, u biblioteci Dimitrije Tucović je održan još jedan seminar sa ciljem da se u okviru kontinuirane edukacije zdravstvenih radnika u Srbiji neophodne medicinske informacije učine lako dostupnim u svakom trenutku u svrhu stalne edukacije i poboljšanja kvaliteta zdravstvene zaštite. Sarađujemo sa svim ustanovama, centrala naša, Udruženje medicinskih sestara i tehničara iz Beograda, kao što smo i obećali na samom početku i kad smo se osnovali, da će to biti jedan kontinuitet, da će naše kolege i koleginice, takođe i lekari, dobijati adekvatna predavanja. Mi smo to i ispunili. Danas imamo izuzetno predavanje. Doktorka Katarina Vojvodić iz Gradskog zavoda za javno zdravlje. Želim da napravim paralelu, da prosto dam na značaju da svaki put imamo eminentne stručnjake, da su to uvek različite institucije nama prisutne. Doktorka Katarina Vojvodić, specijalista socijalne medicine i načelnik jedinice za unapređenje kvaliteta zdravstvene službe u Gradskom zavodu za javno zdravlje Beograda, istakla je značaj ove teme i dodala da je komunikacija pacijenta i zdravstvenih radnika od izuzetnog značaja za ceo proces dijagnostike i tok lečenja bolesti. Pa generalno poruka, kao i u komunikaciji u svakodnevnom životu, znači budite prisutni u datom trenutku, poslušajte pacijenta, to jest vašeg sagovornika, uložite malo truda da biste empatiju osetili i pokazali i malo strpljenja, više nego možda sa nekim drugim sagovornikom, s obzirom da pacijent kada dođe kod vas došao je već u startu sa nekim problemom. Program kontinuirane medicinske edukacije bitan je za licenciranje zdravstvenih radnika i prikupljanje određenih bodova koji se dobijaju učešćem na seminarima. Dom zdravlja dr. Đorđe Kovačević i Udruženje medicinskih sestara i tehničara primarne zdravstvene zaštite kroz međusobnu saradnju učinili su dostupnim ovu vrstu edukacije zdravstvenim radnicima sa teritorije naše opštine.